okviru programa vojno-civilne saradnje u mesnoj zajednici Privina Glava održana je akcija Vojni lekar na selu sa ciljem da se seoskom stanovništvu pruži lekarska pomoć od strane pripadnika Vojske Srbije. Akciju je sprovela prva brigada kopnene vojske, a major Nedeljko Nedeljković iz komande kaže sljedeće. Cilj ove akcije je da pregledamo stanovništvo koje prvenstveno nema zdravstvenu zaštitu, znači nema knjižice, zatim da pregledamo stanovništvo u ruralnim sredinama, kao što je ovo ovdje stanovništvo, koje nema obezbeđenu svakodnevnu zdravstvenu zaštitu u smislu da ima svakodnevno lekara na terenu. Ujedno je cilj da se oni upoznaju gdje mogu da se leče u vojnim zdravstvenim ustanovama, da se upoznamo sa sanitetskim timovima zdravstvenih centara ovdje na terenu i da ujedno obiđemo teritoriju funkcionalne nadležnosti civilno-vojne saradnje. Akcija je zajednički sprovedena sa organima, institucijama sa teritorije lokalne samouprave, a Vesna Lukić iz Doma zdravlja Šid ističe. U pitanju je dakle vojno-civilna saradnja Vojske Srbije, opštine Šid, Crvenog krsta Šid i Doma zdravlja Šid. Izuzetno je bitno da naglasimo da smo četvrti put domaćini jednog ovakvog projekta, što znači da smo u prošlosti to organizovali na jedan jako dobar način i iskreno se nadam da ćemo to i u budućem nekom periodu nastaviti kao tradiciju. Suorganizator akcije Vojni lekar na selu bila je i opštinska organizacija Crvenog krsta Šid, kaže sekretar Ivana Pezić. Uloga Crvenog krsta u ovoj akciji je da pomognemo vojsci i lekarima iz doma zdravlja da obiđemo manje pokretne pacijente koji pripadaju socijalno ugroženim kategorijama. Tom prilikom pripremili smo osnovne pakete hrane i pakete higijene. Meštani Privine Glave imali su priliku da izvrše osnovne medicinske preglede, dok je cela ekipa iz akcije posetila Radinku Đokić u porodičnoj kući, gde su joj uručeni paketi Crvenog krsta. O ovoj neočekivanoj poseti rekla je sljedeće. Pa neka se došli, treba da dođete u selo, da ovaj narod vidite ili zdrav, da pregledate, treba da dođete, da, kako da ne. Privinu Glavu je posjetio i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović, upoznao se sa tokom akcije i ocenio je da je saradnja sa vojskom Srbije uvek uspešna.